za mlade Laura nudi zaista širok spektar aktivnosti za djecu i mlade s najrazličitijim interesima. Osim nas koji smo dio Pučkog otvorenog učilišta Hrvatski dom Petrinja i vodimo Centar za mlade, u sklopu ove zgrade djeluje i keramički atelje Udruge Grak, ali i društvo Naša djeca Petrinja. Tako da aktivnosti za djecu mlađe kronološke dobi i predškolske dobi pokriva društvo Naša djeca Petrinja, dok se Udruga Grak i mi baziramo na one nešto starije. Aktivnosti kojima se mi bavimo su od kreativnih aktivnosti, gaminga koji je neizbježan i izrazito popularan, do organiziranja razno različitih evenata, glazbenog karaktera, zabavnog karaktera poput pub kvizova i slično. Danas je prva radionica petrinjskih crtostaza. To je likovno-kreativno-literarna radionica gdje naši mladi Petrinje rade strip o Petrinji sa superjunacima koji su iz Petrinje. Strip planiramo napraviti u klasičnom obliku, ali i u digitalnom obliku. S obzirom da živimo u 21. stoljeću, nama je cilj potaknuti kreativnost na način koji je prihvatljiv u današnje doba. Tako da istraživali smo nekakve znamenitosti Petrinje putem interneta, koristimo pametnu ploču, sve ćemo zabilježiti mobilnim aparatom i na kraju ćemo izraditi i digitalni strip.